Čelnici opozicije odgovorili su lideru DPS-a Milu Đukanoviću, koji je sinoć u Tivtu kazao da bi ih trebalo strpati u zatvor zajedno sa vlasnicima nezavisnih medija. Opozicionari kažu da je Đukanovića uhvatio strah jer mu se bliži kraj. Ljubica Milićević. Prvi čovjek DPS-a u predizbornom žaru označio je najpodesnije osobe za žrtvovanje u cilju brže integracije Crne Gore u Evropu. Đukanović kaže da bi trebalo uhapsiti opozicionare i vlasnike nekih medija. Na spisku su se našli čelnici opozicije i profesor Miodrag Perović. Među njima je i bivši lider SNP-a Predrag Bulatović, koji prema Đukanoviću konstantno radi protiv nekoga. To što on je govorio o meni u jednom broju ličnosti na način na koji je govorio, to je za mene kompliment, jer je u stvari svjestan kraja svog političkog koji dolazi, uočio jedan broj ličnosti, uočio jedan broj političkih snaga, struktura, intelektualaca koji se polako objedinjavaju na određeni način. Da je strah uhvatio lidera DPS-a, misli i Bulatovićev kolega Andrija Mandić. Njega bi Đukanović poslao iza rešetaka jer je, kako kaže, adaptiran za zatvorski režim nakon štrajka glađu zbog priznanja Kosova. Lider Nove ima odgovor. Da je važno zbog njegovog zdravlja da se puno ne nervira, jer će mu zdravlje itekako trebati kada se suoči u jednom veoma malom i ograničenom prostoru gdje treba da provede svoju budućnost, da može da odabere dobru literaturu, da odabere dobre filmove koje će posmatrati. U Mansu su na izjave Đukanovića da nevladin sektor i dio medija štete crnogorskim nacionalnim interesima tako što navodno tjeraju strane investitore već navikli. Đukanović je političar koji je pretjeran uz zid što od strane domaće javnosti, što od strane međunarodne javnosti. Svakim danom je sve očiglednije da pogubna politika koja je vođena zadnjih 23 godine mora nositi neku odgovornost. Iako opozicija i nevladin sektor smatraju da se bliži politički kraj Đukanovića, on je sinoć ustvrdio kako je priča o njegovom hapšenju kao načinu da se dođe do smjene vlasti pogrešan put njegovih protivnika.